Pozdrav iz Jagodine 22. oktobarskog prepodneva. U našem gradu povremena kiša, ali nije hladno, 10 stepeni je temperatura ovog momenta. Jagodina će tokom cele ove sedmice biti u znaku pozorišnih predstava, jer danas počinje 9. festival dečjih i omladinskih pozorišnih predstava, popularno nazvan DOPS. Ove godine prijavljeno je 35 predstava, 18 dečjih i 17 omladinskih, a takmičiće se 10 predstava, po 5 u obe konkurencije. O nagradama će odlučivati stručni žiri koji ove godine čine dramski umetnik, reditelj i glumac Irfan Mensur, Miroljub Nedović, dramski pisac i glumac Niškog pozorišta, dok će grad Jagodinu u žiriju predstavljati Marina Mišić. Podsećamo da festival svake godine dodeljuje nagradu Selimir V. Milosavljević za najbolji savremeni dramski tekst namenjen deci i omladini. Ove godine nagrada će pripasti Elizabeti Georgijev, književnici iz Dimitrovgrada, za sve ukupan doprinos i zalaganje u oblasti dramske umetnosti namenjene deci i mladima. Festival DOPS svake godine čini i bogat prateći program, pa će tako biti i tokom ove sedmice. DOPS počinje u 12 časova, a prva predstava u dečjoj konkurenciji je Kulturociklin dramskog studija osnovne škole Sveti Sava iz Kruševca u režiji Sandre Maksimović. Svakog dana predstave počinju u 12 ili 13 časova, to su dečje, odnosno u 18 časova omladinske predstave. Dodaću na kraju da je generalni pokrovitelj festivala dečjih i omladinskih pozorišnih predstava DOPS Skupština grada Jagodine. Toliko za ovo uključenje iz Jagodine, za gledaoci televizije Kopernikus, Dejan Milošević.